Dobro jutro, Danko, tebi i svim našim gledateljima. Upravo tako, u svrhu poboljšanja javnog gradskog prijevoza ovdje u saobraćajnom centru za upravljanje javnim gradskim prijevozom trebao bi se nadzirati saobraćaj, ali odavde će se upravljati i semaforma. Šta to tačno znači nadzor saobraćaja i koja je funkcija ovog centra? Ovog jutra reći će nam pomoćnik ministra Muamer Kukan. Dobro vam jutro i dobrodošli u jutarnji program BHT-a. Dobro jutro vama i dobro jutro gledaocima. Znači, nalazimo se na lokaciji gdje će biti trenutno smješten centar upravljanja javnim gradskim prijevozom. Znači, sam centar je mozak sistema, u stvari tri podsistema, to je sistem elektronske naplate karata, sistem upravljanja javnim gradskim prijevozom i video management. Znači, da bi sam sistem funkcionisao, znači, mora postojati oprema u centru, oprema u vozilima i oprema na stajalištima. Znači, iz samog centra ćemo imati mogućnost da na jednim, ajde da kažem prvo, ono što se najbolje vidi, vizualnom pregledu, znači na video kamerama koja je postavljena u vozilima, imat ćemo mogućnost da vidimo dešavanja. Bit će postavljena video kamere također na stajalištima, prvo na tramvajskim, kasnije kako se bude sistem širio, vidjet ćemo i ostala stajališta da pokrijemo. Također jedna interaktivna karta na kojoj će biti mogućnost prikaza svih trenutnih vozila koja se nalazi, svih vidova prijevoza, tako ćemo u svakom momentu znati na kojoj lokaciji se nalazi koje vozilo. I sam sistem će onda davati mogućnost, znači, olakšice građanima. Prvo, sam elektronski sistem naplate karata će pojednostaviti, znači, nabavku karata, korištenje karata, gdje ćemo bezkontaktnim kartama omogućiti brži protok putnika. Zatim, sam video nadzor će nam omogućiti određenu bezbjednost samih građana, gdje ćemo u svakom momentu u prvoj fazi imati mogućnost praćenja na video kamerama tramvaje, zatim tramvajska stajališta, gdje će sam sistem prepoznavati incidentne situacije i paliti alarme, tako da ćemo odmah imati sliku. Što se tiče samog upravljanja javnim gradskim prijevozom, pored niza mogućnosti koje će se iz ovog centra moći raznim izvještajima i analizama dobivati, sami korisnici će vidjeti tu prednost u tome što će na samim stajalištima biti postavljeni displeji, gdje će oni imati mogućnost da vide za koliko minuta nailazi koje je vozilo na to stajalište. Ono što vidimo sada trenutno na ovim ekranima jeste uživo iz tramvaja, je li tako? Ovo je, znači, neka fazna proba, postavljeno je na određenom broju vozila tramvaja, video kamere, i ovo je, znači, živa slika trenutno što se dešava u jednom vozilu koje je trenutno u javnom gradskom prijevozu. Saobraćajna signalizacija je projekat isto koji se treba u skorije vrijeme implementirati. Pa evo, to je sistem adaptivnog upravljanja saobraćaja, to je u stvari upravljanje semaforskim sistemom koji će davati mogućnosti da se iz jednog centra koji će biti, znači, nadograđen na ovaj centar upravlja samim semaforskim sistemom i gdje će biti jedan bitan dio, znači, nastavka ovog sistema, to je davanja prednosti vozilima javnog gradskog prijevoza, znači, gdje će sam sistem prepoznavati nailazak tog vozila i davati mu prednost prolaska na određenim raskrsnicama, sam tim i skrati putovanje putnika na određenoj relaciji. Jedan od ključnih projekata jeste i elektronska naplata karata. Pa sama elektronska naplata karata, ako sam rekao, znači, to je već u implementaciji, to podržava ovaj projekat, gdje ćemo imati u vozilima postavljene validatore i ostalo, gdje će korisnici, znači, putem bez kontaktnih karata moći se validirati, ući u vozilo, koristiti taj sistem. U centru ćemo mi u svakom trenutku imati mogućnost da vidimo u kojem vozilu koliko imamo putnika i na taj način ćemo moći i definisati samu mrežu linija zavisnosti od potreba samih korisnika na terenu. Gospodine Kukan, hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vama.
Poštovani gledatelji, Danko, uspostavljanje kompletnog sistema očekuje se u februaru ove godine, odnosno testna faza ovog sistema očekuje se u februaru ove godine. Toliko iz Centra za upravljanje javnim gradskim prijevozom.